Koju ocjenu je zaslužila vlada Srbije? Koje su prednosti, a koje mane monolitnosti naše političke scene? Da li imamo krizu demokratije koja je uzrokovala povampirenje fašizma i ksenofobije? Kako se Srbija nosi sa rešavanjem kosovskog pitanja i održavanjem stabilnosti u regionu? Kako se danas iz Brisela gleda na Balkan? Kako na sve to utiče najavljena deklaracija o opstanku srpske nacije? Stavove sučeljavaju urednik Novog standarda Željko Cvijanović, direktor Centra za regionalizam Aleksandar Popov, direktor agencije Faktor Plus Vladimir Pejić, politički analitičar Cvijetin Milivojević i iz Brisela ekskluzivno za sučeljavanje govori premijerka Srbije Ana Brnabić. Sučeljavanje, sreda, 9 uveče, RTV 1.